only getting younger. We ride into a peak, we can't take this shit no longer. Joj, počela sam sa 7 godina latinoameričke plesove, ali sam već tad shvatila da ako ću ovisati o muškarcu, onda neću daleko dogurat, tako da sam se prebacila na contemporary modern i jazz dance. To sam radila i plesala kod jedne naše nastavnice u osnovnoj školi. Nakon toga sam pohađala osnovnu glazbenu školu za rizmu za ples u Osijeku. I onda sam nakon toga bila u jednom studiju koji je radio show jazz, pa poslije toga u drugom, pa trećem, pa natječenom. I to sve. Dobro, a u čem pronalaziš inspiraciju? Najveću inspiraciju pronalazim u glazbi. Ako me neka pjesma baš ono ponese, koraci mi sami dođu. Ako mi glazba nije nešto, ako baš ono moram isforsirano nešto iskoreografirati, onda znam da mi to neće biti dobra koreografija. Znači, glazba je tako koja mi nekako najviše me nosi. Da. Pa u biti ja plešem isključivo i prvenstveno sam zbog sebe. I to je neki esencijalna bit moje, mog bića i moja potreba. Kao što nam je potreba hrana i disanje, sve tako je meni potreba ples. I uvijek pronalazim načina da plešem i da radim i da treniram. A ako tu i tamo dođe neki posao, neka gađa, neka predstava, super, mogu si platiti račun. Ako ne dođe, nema veze, ja opet plešem i sretna sam. Bog svima, ja sam Didi the Diva, radila sam jazz funk u TransForm crew, bilo mi je fenomenalno, ja sam mrtva, a nadam se da je ekipa mrtva i nadam se da se vidimo vrlo brzo, puta!